Departman za pedagoško-psihološke nauke organizirao je u okrugloj sali predavanje na temu kvalitetan i uspješan vaspitač u sistemu savremenog predškolskog vaspitanja i obrazovanja. Predavač je bila profesor dr. Emina Kopas-Vukašinović. Studenti ovdje, navodi profesor dr. Kopas-Vukašinović, na ovaj način stiču saznanja koje će im sutra značiti kao praktična uputstva za rad. Kada je reč o profesionalnim usmerenjima ili profesionalnim stručnim usavršavanjima budućih vaspitača, sadašnjih studenata, vaspitača koji će raditi u predškolskoj ustanovi, možemo reći da pored klasičnog akademskog obrazovanja na nivou univerziteta i departmana, mladi ljudi stiču ovdje informacije koje im pre svega znače praktična uputstva za rad. Kroz edukaciju u okviru nastavnih planova i programa, oni nauče, da tako kažemo, šta je to naučna zasnovanost pedagogije, psihologije u vaspitno-obrazovnom radu sa predškolskom decom. Međutim, kroz primere dobre prakse, tu u stvari oni uče da povezuju i praktički prepoznaju ono što podrazumeva dobrog vaspitača u predškolskoj ustanovi. Odgovarajući pristup djeci u profesiji dječjeg vaspitača najbitnije u međusobnoj interakciji i komunikaciji. Na ovaj način, se navode studenti, dolazi do novih saznanja iz praktičnog djelovanja. Pa dete od 4 godine, često je kod njih taj dosada je čest najveći problem. Tu čak imamo da dete počinje da se baca i da pokazuje ponašanje koje nije primereno u njegovom uzrastu. Tu odmah vidimo da vaspitač nije dobar. Samim tim, deca koja su zatvorena u nekom boravku, njih trebamo da fizički angažujemo i da imaju taj odgovarajući pokret, a o tim programima da nas pričamo i prema njima radimo. Ono što je što sam imala priliku da nas da naučim, jeste da imam odgovarajući pristup deci kako bi im privukla određenu pažnju za aktivnosti koje priređujemo u vrtićima.